Pobáže Boh, braći i sestre, sreća vam praznik Bogojavljenja. Hristos Bog se javi. Na istinu se javi. Evo prisustujemo ovome činu plivanja za časni krst. Ovo je sam po sebi čin vere, požrtvovanja i hrabrosti. Na današnji dan, kada je naš Gospod sišao u reku Jordan i osvetio sve vode, ovi vitezovi vere, prkoseći hladnoći, ušli su i obavili ovaj čin kada se Gospod javio na reci. Njima neka je svaki blagoslov od Boga, neka ih sreća prati i nas sve u ovoj godini. Živi bili, nam mnoga je ljeta.